posljednjih nekoliko dana u više škola u Bosni i Hercegovini stigle su dojave o postavljenim bombama koje su se ispostavile kao lažne, ali takva vrsta neslanih šala izazove strah. E sad već treći dan za redom u sarajevske škole stigle su dojave o postavljenim bombama, a srećom do sada su sve bile lažne. Zuhra Homarec prati ovu priču, uključujemo uživo. Zuhra, šta kaže struka? Za koji trenutak čućemo šta kaže struka, tako je. Zvonko, protekli mjesec imali smo dojavu bombe prvenstveno na Međunarodnom aerodromu Sarajevo, potom u nekoliko tržnih centara. U zadnjih nekoliko dana, u stvari iz dana u dan, dobijamo lažne dojave u školama na području kantona Sarajevo. Zašto? Gdje leži ključ problema? Ovoga jutra reći će nam profesor dr. Ahmed Gico, stručnjak za sigurnost. Dobro vam jutro, dobrodošlica jutarnji program Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Koliko zapravo tema koju smo upravo najavili utiče na sigurnosnu situaciju u kantonu Sarajevo? A s obzirom da ovo već određeni period traje, ove najave eksplozivnih naprava, ono sigurno utiče na sigurnosnu situaciju i u kantonu Sarajevo, a boga mi i na širim prostorima Bosne i Hercegovine. Dojave o podmetnutim eksplozivnim napravama zapravo su u funkciji dodatnog opterećenja svih političkih, sigurnosnih, pravnih, tužilačkih faktora u Bosni i Hercegovini, kako bi se zapravo pokazalo da Bosna i Hercegovina, konkretno grad Sarajevo, nisu sigurni. Nažalost, mnogi ne reaguju na adekvatan način. Vi ste pomenuli aerodrom, pomenuli ste škole, tržne centre. Pogledajte, to su mete koje su od važnog značaja za privredu Bosne i Hercegovine, za sigurnost Bosne i Hercegovine. Prema tome, ovo nije nimalo naivna ni jednostavna tema. Ona zavrijeđuje, zaslužuje da se njome bave ključni sigurnosni faktori u Bosni i Hercegovini, ne samo u kantonu Sarajevo. Ja mislim da bi bilo jako dobro da se na nivou Bosne i Hercegovine, entiteta, federacija pa i kantona Sarajevo, formira jedan operativni tim kojem bi praktično koordinirao državni tužilac ili tužilac entiteta federacija ili kantona Sarajevo. U tom timu bili bi predstavnici MUP-a kantona Sarajevo, federalnog MUP-a, bili bi zatim predstavnici OSE i SIPE. Oni bi sve raspoložive resurse upotrijebili kako bi se konačno markirali i pronašli ti, nisu to nimalo naivni likovi, neki naši ljudi kažu da je to bezezlena dječja igra. Toga možda ima, ali primarno je to jedno sigurnosno pitanje koje utiče na sve nas u kantonu Sarajevo i Bosni i Hercegovini. Imali smo situaciju da je prije dva dana Federalna uprava policije identificirala jednu osobu koja je sudjelovala u dojavama o lažnim eksplozivnim napravama. Međutim, jučer ponovo imamo situaciju o lažnim dojavama. Šta je zapravo glavni problem i da li je moguće da nema straha kod ljudi koji rade ovakve poduhvate? Vidite, jako je važno što su kolege iz federalnog MUP-a markirali i, kako navode, otkrili tog lažnog dojavljivača. Naravno, treba proći procedura u skladu sa zakonom, u skladu sa intencijama i nalozima tužilaštva, da se tačno vidi ko je osoba, koji su motivi i kakav je način upućivanja tih poruka. Prema tome, mi trebamo kao građani biti strpljivi da federalni MUP do kraja završi taj proces, a onda u medijima i u svim javnim prostorima objasniti ko su takvi ljudi, zašto to rade. Jer pazite, ljudi su uznemirani u kantonu Sarajevo, roditelji, djeca. Pa nije to jednostavno da se djeca iz škola evakuiraju, pa se ponovo vraćaju ili se puštaju kući. To nanosi daleko sežne psihološke, zatim privredne i svake druge posljedice i štete. Zato ja mislim da ovo što radi federalni MUP treba dodatno učvrstiti, ojačati,
kako bi se konačno na pravi način predupredili svi ovi naredni i mogući momenti. Rekli ste da je jučer ponovo dojava. Pa naravno, ona neće nikad prestati ako se do kraja ne istraže i ne procesuiraju, a Boga mi i kazne ti počinioci. Kazna može biti zatvorska, kazna može biti visoka novčana kazna, tako da ljudi i građani očekuju od subjekata sigurnosti. Podvlačim, u svojim tim aktivnostima moraju biti građani na dispoziciji sigurnosnim organima, policiji i tako. Ne može se s terase gledati kako drugi rade, a da se to nas ne tiče. Svi u nas se to tiče. Da li se na ovaj način iscrpljuju policijski resursi i šta ako se ova situacija nastavi i narednih dana? Pa naravno da se iscrpljuju policijski resursi. Drugo, ljudi u policiji i u sigurnosnim agencijama su dosta poslije pokušaja, ako ne uspiju, pomalo su i nervozni. Zato ja kažem da građani trebaju više sarađivati i vjerovati u policijske i sigurnosne agencije na nivou države BiH, entiteta federacija, entiteta RS i kantonalnih MUP-ova. Neće se nikad moći do kraja to sve istražiti, ali se može u bitnom smislu umanjiti takva šteta, takve aktivnosti. Ja vjerujem da ako se u narednom periodu procesuiraju određen broj takvih osoba ili grupa, moguće je da se to bitno smanji i da imamo sigurnosnu situaciju. Naglasit ću da ove dojave o podmetnutim eksplozivnim napravama nisu samo unutar Sarajeva, nisu to bezazlene stvari. One jesu možda ili vjerovatno dio hibridnih operacija koje se vode u Bosni i Hercegovini i protiv Bosne i Hercegovine. Te hibridne operacije imaju zadatak da kod građana proizvedu strah, nevjericu, konačno nevjerovanje u zvanične sigurnosne organe. Kada to postignete, onda vi zaista ste napravili, mislim, o protivnicima, neprijateljima Bosne i Hercegovine, ogroman posao. I zato ja vjerujem da će federalno državno tužilaštvo, entitetska tužilaštva, zajedno sa ovim agencijama uspjeti da u skorom periodu neutraliziraju, otkriju i procesiraju ovakve pojave. Nadamo se da će tako biti. Gospodine Kico, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama, prijatno. Eto, poštovani gledatelji, kako ste mogli čuti, razgovarali smo o lažnim dojavama eksplozivnih naprava u kantonu Sarajevo, koje bilježimo iz dana u dan. Gost jutarnjeg programa bio je profesor dr. Ahmed Kico, stručnjak za sigurnost. Zvonko, mi se čujemo i vidimo i u trećem satu emisije.